Za sutra je sazvana 73. sjednica vlade Srednjobosanskog kantona. Na dnevnom redu sjednice je prijedlog programa utroška sredstava iz budžeta kantona za ovu godinu za potrebe Skupštine kantona, prijedlog odluke o izdvajanju sredstava za nabavku roba i usluga za potrebe škola, te prijedlog odluka o izdvajanju sredstava za sufinansiranje osnovnih muzičkih škola za januar ove godine. Pred ministrima će se naći prijedlog odluka o izdvajanju sredstava za sufinansiranje projekata od značaja za kanton, prijedlog odluke o davanju saglasnosti školama za popunu upražnjenih radnih mjesta, prijedlog odluke o izdvajanju sredstava Zavodu za zdravstveno osiguranje Srednjobosanskog kantona za plaćanje premija za penzionere sa najnižom penzijom za ovu godinu, saglasnost za zaključivanje aneksa na ugovor o koncesiji za izgradnju, uređenje, opremanje, korištenje i održavanje vjetroelektrane na lokalitetu Plato Vlašić, općina Travnik, te informacije o uticaju odluke o visini minimalne plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine za ovu godinu na provođenje socijalne politike na području Srednjobosanskog kantona. Sjednica počinje u 9 sati.